Penzioner iz Zete, Dragan Grbavčević, neprijatno se iznenadio prije dva dana jer tvrdi da mu penzija nije povećana na 253 eura, koliko sada iznosi minimalna. Radi se o tome da te 50 eura nema. I ja sam zvao, fond pio, rečeno mi je, za sljedeći mjesec će biti ta puna penzija 253, a za ove 50 koji su zakinuli, ako je svako, jer se ja rekao sam li ja jedini, ne, kaže, to je izreda, kontaktirao se jednogakvom šiju i njemu isto tako. I njemu, i on, i on, tu, on prima sad 208, recimo njemu na račun došlo 208 evra. A rečeno je da ne može biti ispod 253, znači 44 svakoj po 50 evra. To nije prvi put, hvala Bogu, da se penzioneri zakinu. Iz fonda Pio međutim tvrde da penzioneri nijesu zakinuti, ali objašnjavaju zbog čega je došlo do nejasnoća. Kažu da je njemu isplaćena penzija za septembar u usklađenom iznosu od 202 eura i posebno razlika penzije za period od januara do septembra u iznosu od 257 eura. Dodaju da je obračun razlike i isplata penzije izdršena putem dva čeka, odnosno dvije uplate na tekući račun u banci. Na jednom čeku, odnosno uplati na tekući račun, isplaćen je iznos penzije za septembar sa uskladženjem od 4,35%, dok je na drugom čeku isplaćen cjelokupan iznos pripadajuće razlike penzije za period od januara do septembra 2022. godine, uključujući iznos razlike penzije za septembar do najnižeg iznosa od 253 eura. Ovaj način isplate neophodan je iz tehničkih razloga i trajaće do momenta donošenja novog ovog rješenja o prevođenju na najnižu penziju za svakog korisnika prava čiji se iznos penzije nalazi u navedenom intervalu. Iz fonda su obavijestili korisnice koje su ostvarile pravo na naknadu po osnovu rođenja troje ili više djece da se zbog isplate razlike za period od januara do marta mogu obratiti fondu sa zahtjevom za isplatu. Dodaju da se razlika penzije za korisnike prava koji su preminuli od januara do septembra može ostvariti podnošenjem zahtjeva uz rješenje o ostavinskom postupku.